Šta radiš danas? Moram da idem u grad. Zašto? Moram da idem u poštu i banku. Zašto ideš tamo? U pošti treba da preuzmem paket, a u banci želim da podnesem žalbu. Zašto podnosiš žalbu? Imam problem sa kreditom. Moja rata za kredit sada je odjednom velika. Da li ti ideš danas u grad? Moram da idem u distribuciju. Ja imam reklamaciju. Zašto? Račun je prevelik. Iznosi 67 evra. Koliki treba da bude račun? Svakog meseca je oko 15 evra. Nadam se da je greška. Onda srećno. Srećno i tebi. Sice che mi par ndonjëherë duam të shtrojmë ankesë apo reklamacion. Ankesa në gjuhën serbe thuhet. Žalba. Do të themi. Žalit ću se. Reklamacioni në gjuhën serbe quhet. Reklamacija. Në çdo ankesë duhet të marrim përgjigje, apo në gjuhën serbe. Odgovor na žalbu. Ose Odgovor na reklamaciju. përgjigja mund të jetë. Pozitivni odgovor. Ose Negativni odgovor. Žalba. Odgovor na žalbu. Pozitivni odgovor. Negativni odgovor.